20. marta obeležava se Nacionalni dan borbe protiv raka dojke. Na taj način se skreće pažnja javnosti na rasprostranjenost bolesti i na podizanje svesti žena o značaju preventivnih pregleda u ranom otkrivanju bolesti. Za našu televiziju govori doktorka Slavica Đurić, apelujući da je ranim otkrivanjem rak dojke izlečiv u preko 90% slučajeva, a sam način lečenja, koje je kraće i efikasnije, podiže kvalitet života obolelih i lečenih žena. Rak dojke je vodeći maligni tumor u obolevanju i umiranju kod žena u Srbiji. Prema poslednjim podacima Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, u Republici Srbije je registrovano 4494 novoobolelih i 1766 umrlih žena od raka dojke. Stopa obolevanja od raka dojke kod žena u Republici Srbiji iznosila je 67,2, a stopa umiranja 20,7 na 100.000 žena. Dr. Slavica Đurić poručuje čuje da je ranim otkrivanjem rak dojke izlečiv u preko 90% slučajeva, a sam način lečenja koje je kraće i efikasnije podiže kvalitet života obolelih i lečenih žena. Kada se otkrije na vreme, rak je izlečiv, što i jeste tako. Rak dojke je čest veoma kod žena. 4500 žena, znači sad skoro 5000 žena godišnje oboli od ove bolesti. Statistike kažu da svaka osma žena u principu dobije rak dojke. Nažalost, treba pričati o tome stalno, znači jeste najvažnije i skretati pažnju na to, to je primarna prevencija na taj način. Treba takođe uvesti zdrave životne navike, to je ono što same žene mogu da urade. To su ti stečeni faktori za obolevanje, za razliku od onih naslednih genskih faktora koji se ne mogu izbeći. Ali postoje preporuke i za takvu vrstu kod žena koje imaju u porodici od ranije, znači sa ženske linije, takvu sklonost. Postoje i određena genetska testiranja i slično koja se rade. Moram da kažem što se tiče raka uopšte, veliki problem. Najnovi podaci su da u Srbiji godišnje oboli 40.000 ljudi od ove bolesti, a da je smrtnost čak 30.000 godišnje, što je jako velika cifra i iznad svakog proseka u razvijenim zemljama. Osnovni uzrok toga jeste što se kasno krene sa lečenjem. Izgubi se neko vreme, znači dok se pacijenti ne jave, zatim dijagnostika, konzilijum i sve tako dalje. Sada je cilj, znači i u ministarstvu i svuda, znači i posebne grupe se formiraju baš za to da se ubrza ovaj proces, znači pre lečenja kod ovih onkoloških pacijenata. Ja apelujem na sve pacijente, ukoliko primete bilo kakvi problem sa zdravljem, bilo šta da nije u redu, neka se jave svom lekaru. U našoj bolnici se trudimo da uradimo sve i za ove ne-covid pacijente, znači za sve pacijente koje se jave sa problemom. Peti ciklus organizovanog skrininga raka dojke je u toku. U 2021. godini pregledano je ukupno 29.514 žena i otkriveno je 39 karcinoma. U organizovanom skriningu učestvuje 35 opština kao i dva mobilna mamografa. Mobilni mamograf, čiji rad organizuje Institut za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, uz podršku Ministarstva zdravlja, nalazio se u krugu Šabačke opšte bolnice više od dva meseca, od decembra do februara, i realizovano je više od 1700 pregleda za sve zainteresovane žene sa teritorije grada Šapca. Ovo je bilo za uzrasne kategorije od 45 do 69 godina. Javljale su se i sugrađanke drugih godina. Ja se nadam da će u narednom periodu biti organizovana slična akcija i za sve njih. Što se tiče rezultata ove akcije, od svih pregledanih do sada je nažalost otkriveno dva pozitivna slučaja. Sa jedne strane nažalost, a s druge strane je to u stvari i bio cilj da se otkrije što ranije na vreme, tako da će one sada imati veću šansu za izlečenje. U susret Nacionalnom danu koji se obeležava 20. marta, podsjećamo naše sugrađanke koliko je važan mamografski pregled. Otkrivanjem raka dojke u ranoj fazi bolesti stvara se mogućnost za njegovo efikasno lečenje. Pravovremenom primjenom odgovarajuće savremene terapije i daljim kontinuiranim tretmanom moguće je očuvati zdravlje i značajno unaprediti kvalitet života obolelih žena.